Trebinje će narednih 7 dana živjeti festivalski život. Počinje 62. festival festivala, jedinstvena smotra najboljih amaterskih pozorišnih ostvarenja iz regiona. Međunarodnog karaktera osnovan je 50. godina prošlog vijeka, a najjužniji grad Srpske domaćin je po 39. put. Pozorišna publika u narednih 7 festivalskih dana moći će da pogleda 7 najbolje ocjenjenih amaterskih predstava iz 5 bivših jugoslovenskih republika. Festival kao olimp pozorišnog amaterizma sastavni je dio Trebinjskog kulturnog ljeta i jedan je od stubova na kojima počiva kulturni kalendar Trebinja. Sva dosadašnja iskustva govore da i nešto što smo mi podijelili sa našim dosadašnjim učesnicima, to je da je njima svima san da dođu u Trebinje i da su dosanjali neki svoj san, znači dostigli su svoj najviši cilj. Prate ih stručno, savjetodavno i kritički najpriznatija pozorišna rediteljska imena, selektovanje izostavljeno s obzirom na to da učestvuju najuspješnija pozorišna ostvarenja zemalja regiona. Suština jeste u tome da vi, ukoliko želite da dođete u Trebinje, znači morate biti malo ambiciozni, morate eventualno tražiti nekog malo značajnijeg reditelja, uložiti malo više u produkciju, samim tim rad sa kvalitetnim rediteljima dovodi do kvalitetnih glumačkih kreacija i to na neki način podiže nivo kvaliteta u tim teatarskim sredinama. Poslije zvaničnog podizanja zavjese na 62. smotru amaterskih pozorišta, večeras će se trebinjskoj publici predstaviti pozorište iz Visokog. Slijede pozorišne trupe iz Skoplja, Svetog Filipa i Jakova iz Hrvatske, Kule, Kolašina, Crvenke i Trebinja. Na kraju festivala stručni žiri najuspješnijim pojedincima i pozorištima dodijelit će zlatne maske kao najvrednije festivalske nagrade. U okviru pratećeg programa predviđene su izložbe, promocije knjiga i muzičko-scenski performansi na otvorenom.